Povodom 4. februara Međunarodnog dana oboljelih od malignih bolesti u Brčkom je održan okrugli sto koji su sa menadžmentom Brčanske bolnice organizovale članice udruženja Brčansko srce. Osim razmjene informacija, održavanje okruglog stola ima za cilj podizanje svijesti oboljelima od raka, prevenciji, dijagnostikovanju i liječenju. Mi ćemo se zalagati da tražimo onkološku ambulantu koja je bila u sklopu na spratu gdje se prima imioterapija, gdje bi tu bilo nekako malo intimnije što se tiče pacijenata, da pacijenti ne bi onkološki dole gdje u crvenoj zgradi, ja to tako se izrazim, gdje pun hodnik, gdje ti možda ljekar saopštava da imaš takvu jednu strašnu dijagnozu, gdje je žena, imali smo informaciju gdje je žena doživjela šok, plakala, svi su ostali gledali jer tu, u tom hodniku nisu samo onkološki pacijenti. Prije dvije godine mi je u udruženju otkriveno rak dojke i počela sam se družiti s njima i one su mnogo pomogle u svemu da prevaziđem to svoje što me zadesilo. I ovo mi je udruženje jedna druga moja kuća. U prošloj godini u Brčkom su registrovane 103 novo oboljele osobe od karcinoma dojke. Na drugom mjestu je karcinom prostate, dok se ostali karcinomi sporadično javljaju, kaže doktorka Vesna Petrović. Od ove 2000. godine u Brčkom distriktu naši pacijenti su upoznali kako da se preventiva koristi i kako da se leče. U smislu prihvatanja, znači, te bolesti kao bolesti normalne, gdje mogu da sasvim normalno žive i da rade. Edukujemo mlade doktore da na način u porodičnoj medicini nauče naše pacijente kako da koriste tu preventivu i kako da razmišljaju o svom životu i u stvari da na neki način leče se time što se sami leče, u stvari oni su sami sebi doktori, a mi im samo pomažemo da tu svoju bolest lakše podnesu. Godišnje se u svijetu otkrije preko 19 miliona novih slučajeva zloćudnih bolesti, a preko 10 miliona ljudi tokom jedne godine u svijetu umri od zloćudnih bolesti. Većina ovih smrtnih slučajeva dešava se u nerazvijenim zemljama u razvoju gdje se i mi svrstavamo. A zašto je to tako? To je zato što u tim zemljama ne postoji državni program prevencije zloćudnih bolesti. Naime, jedan broj vrlo čestih zloćudnih bolesti kao što je rak leđa maternice, rak dojke, rak debelog crijeva, moguće je bilo u potpunosti prevenirati ili barem na vrijeme otkriti i značajno umanjiti posljedice. Konzumiranje nekvalitetne hrane, alkohola i duvana, nezdrav vazduh, izloženost elektromagnetnom zračenju i velika količina stresa koji slama imunološku odbranu organizma direktno ili indirektno utiču na nastanak karcinoma. Zato članice udruženja Brčansko srce pozivaju žene da odvoje jedan dan za sebe i urade pregled dojki i papa test, jer otkriti bolest na vrijeme znači izlječenje 99%.